Predrag Erić, diplomirani inženjer poljoprivrede, 6 godina je u potrazi za poslom i očekuje da će kroz zajam zapošljavanja uspjeti ostvariti svoj cilj. U saradnji sa Birom za zapošljavanje dostao sam ovdje ovaj sajam za zapošljavanje, pa i nadam se da ću ovim putem uspjeti da nađem posao. Da li u struci, da li van struke nije ni važno, važno je ovaj da se nešto nađe i radi. Sajam zapošljavanja ove godine okupio je 32 poslodavca, a podnijeto je preko 320 pojedinačnih zahtjeva za zapošljavanje. Kao i prethodnih godina, mi smo ove godine uzeli učešće na sajmu zapošljavanja. Izašli smo sa ponudom za 17 radnika kroz 8 profila, koji su uglavnom vezani za građevinu, preradu drveta i ugostiteljstvo, odnosno turizam. Nadamo se da ćemo uspjeti da nađemo jedan broj ljudi koji su nam potrebe odmah početkom iduće godine kad pođe građevinska sezona i sezona prerade drveta. Mi kao gradska pijaca Pale sastavni dio Connect People firme imamo potrebu za poslednjem određenog broja ljudi, to je 4 do 5 ljudi obrazovnog kadra, kuvari, konobari, slastičari, jer imamo budućnosti u planu da otvorimo naš restoratorski dio u sklopu gradske pijace Pale. U protekle 4 godine kroz ovaj vid posredničkog zapošljavanja zaposleno je oko 1500 lica, rekao je direktor Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske Miroslav Vujčić nakon potpisivanja protokola o saradnji sa opštinom Pale. To je tipski protokol koji potpisujemo sa svim opštinama u Republici Srpskom koje izraze želju da sa nama sarađuju. Protokol će omogućiti samoj opštini Pale da aplicira na eventualno neke međunarodne projekte kada je zapošljavanje u pitanju. Mi smo im tehnička podrška, uglavnom za sve međunarodne kreditore oni insistiraju da lokalne zajednice moraju imati potpisan protokol sa zavodom, odnosno sa institucijama koje se bave zapošljavanjem. Ovaj protokol će nama biti jedan nastavak, odnosno kontinuitet, zato što smo i do sad imali dobru saradnju. Na zadnjem sastanku Zavodu za zapošljavanje smo se dogovorili da uredimo baze podataka, odnosno da insistiramo da se izvrši razmjena svih podataka kada su u pitanju nezaposleni, da bi jednostavno lakše mogli da komuniciramo i da tražimo određeni kadar kada se pojavi trenutak za to. Samo potpisivanje ovog sporazuma pokazuje da idemo u tom pravcu. Prvo će se ta razmjena podataka, formiranje jedne kvalitetne baze, tako da i mi uopšte možemo u svakom trenutku da znamo sa kojim to kadrom raspolažemo. Vjerujte, ima kadra koji je stvarno, kog ima dosta, postoji određena hiperprodukcija određenih kadrova, a isto tako manjka i deficit određenih zanimanja. Jedan od projekata koji je planiran za narednu godinu, za čiju su realizaciju obezbjeđena sredstva od kredita Svjetske banke, je regresirano plaćanje doprinosa, koji podrazumijeva plaćanje doprinosa poslodavcima za svakog zaposlenog radnika u 2017. godini.